Na terenu Sokolane u organizaciji Šabačkog rukometnog saveza održan je dan rukometa. U prisustvu više od 200 dečaka i devojčica iz škole rukometa, metaloplastike i medicinara, kao i gostiju bivših rukometaša i predstavnika grada, ovaj događaj je obeležio takmičenje u izvođenju sedmeraca, a najboljima su uručena priznanja. Više od 200 dečaka i devojčice iz škole rukometa, metaloplastike i medicinara nadmetali su se u izvođenju sedmeraca. Dan rukometa koji je organizovao Šabački rukometni savez u saradnji sa klubovima još jednom je potvrdio da ovaj sport u našem gradu ima veliko interesovanje kod najmlađih, a Šabac kao grad rukometa ne treba da brine za svoju budućnost. Šabački rukometni savez u saradnji sa metaloplastikom i medicinarom napravili smo ovaj dan rukometa, što ćemo se, nadam se, postati tradicija da obeležimo ovu proteklu sezonu, jednu uspešnu sezonu kad su u pitanju mlađe kategorije metaloplastike i medicinara, da toj deci priredimo jedan dan za pamćenje, druženje, da se malo takmiče, najbolji su odneli nagrade, tako da eto, ja se nadam da svi odlaze puni pozitivnih misli odavde i da će im to biti još jedan podstrek za dalji i bolji rad. Najboljim izvođačima sedmeraca u svakoj kategoriji uručena su priznanja od strane gostiju, trenera, bivših rukometaša i predstavnika grada. Ovom događaju prisustvovali su i predsjednik Skupštine Nemanja Pajić i gradski većnik za sport Marko Panović. Posebno mi je drago što sam ovde jer sam i sam u nekom svom periodu odrastanja okušao se u rukometu isto baš na ovim terenima ovde i jako mi je drago što se ta tradicija nastavlja, da se rukomet na terenima Sokolskog doma igra, da je u ovolikom broju dece danas posvećeno ovaj dan rukometa i nadam se da ovi rezultati koji oni u ovim uzrastima postižu su dobra priča za neku budućnost i da će Šabac i dalje nastaviti da bude prepoznatljiv na rukometnoj mapi u Srbiji. Za neke rukomet predstavlja uživanje, lepo druženje, kažu da je takmičenje uvek izazov, a da se pobede slave, pa je tako i podrška i navijanje i ovoga puta bilo na visokom nivou. Evo šta su nam rekli pobednici. Zrenja, za koje godište si danas pobedio? 2013. Treniram rukomet 3 godine. I šta je rukomet za tebe? Dobar sport. Treniram oko 5 godina i ova pobjeda mi znači dokaz koliko sam ja radila s trenerima. Za mene je rukomet omiljeni sport. Ja još nisam imao u planu kad sam počinjao da treniram, da ću trenirati rukomet, ali ispostavilo se, svidio mi se sport i sve, a u septembru će mi 5. godina. Takmičila sam se za 2010. godište i mlađe i za mene je rukomet, da kažem, sport u kome ću trenirati još do kraja života. Rukomet je za mene jedan od najlepših sportova. I da li je ovo priznanje motiviše? Naravno da jeste. Treniram skoro 3,5 godine i nastavljamo dalje. Dobila sam za prvo mesto za 2008. u sedmercima. Treniram rukomet godinu i po dana i ovo mi jako znači. Šabački rukometni savez je zajedno sa klubovima organizovao ovaj događaj nakon duže pauze zbog epidemije COVID-a, a svi se nadaju da će promocija rukometa od jeseni u svim školama privući neke nove klince na rukometne terene. Napominjemo da je uprko svemu ova takmičarska sezona i za najmlađe bila veoma uspešna, jer su sa državnih takmičenja dečaci doneli zlato i srebro, a devojčice bronzu.